شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان Assalamu alaikum, poštovani gledatelji. Sa zalaskom sunca nastupio je mjesec Ramazan 1440. hidžretske godine. Danas prvi dan posta, sinoć, klanjani prvi teravih namaz. Dobrodošli u prediktarski program Sandžak televizije, kako i dolikuje, počinjemo učenjem Kur'ana, a potom pogledajte šta je pripremila naša redakcija. Svakako, označit ćemo i vrijeme iftara. Ostanite s nama. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد افترينا على الله كذبا إن عدنا في ملتكم بعد إذ نجانا الله منها وما يكون لنا أن نعود فيها إلا أن يشاء الله ربنا وسع ربنا كل شيء علما على الله توكلنا ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين وقال الملأ الذين كفروا فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في الذين كذبوا شعيبا كأن لم يغنوا فيها الذين كذبوا شعيبا كانوا هم الخاسرين فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالات ربي ونصحت لكم ونصحت لكم
لكم فكيف آسى على قوم كافرين. ونصحت لكم فكيف آسى على قوم كافرين. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Zahvala pripada uzvišenom gospodaru svih svjetova na svim blagodatima koje nam je podario, a salavat i selam donosimo na poslanika Allahovog miljenika i poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, njegovu časnu porodicu, njegove ashabe i sve one koji slijede njegov put do danas od njeg. Allahume amin. Poštovana braćo, cijenjeni vjernici, drage sestre, u jednom kuranskom ajetu uzvišeni gospodar nam poručuje rekavši: A'udhu billahi minash shaitanir rajim. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ovi koji vjerujete, propisuje vam se post kao što je bio propisan i onima prije vas, kako biste bili bogobojazni. Mi živimo u vremenu grubog materializma, egoizma, u vremenu duhovne krize, i u takvom ambijentu uzvišeni gospodar nas časti ramazanskim postom, mjesecom Ramazana, kako bismo se iz vrtloga dunjalučkog materijalnog života vratili osnovnim temeljnim vrijednostima. Islam nas uči da je čovjek sazdan od dvije komponente, od dva elementa, a to su duša i tijelo. Te da, kao što je potrebno tijelu hrana da funkcioniše biološki, isto tako potrebno je duši dati namirnice koje su joj potrebne kako bi normalno funkcionisala i kako bi se čovjek, noseći u svojim prsima, u svom tijelu, noseći dušu, osjećao komotno i rahat. Ramazan je prilika da se duhovno uzdignemo, jer Ramazan je uzdizanje duše, uzdizanje od svega animalnog, onoga što je manje vrijedno. Ramazan je prilika da manje jedemo, a da više razmišljamo o sebi, o stvoritelju, o svrsi našeg života i onome što nas čeka nakon završetka dunjalučkog života. Na taj način mi jačamo svoj iman, jačamo svoju volju, jer grijeh nije odsustvo znanja, grijeh je odsustvo volje. Zato je Ramazan prilika da osnažimo svoj iman, da osnažimo svoju volju. Jer u jednom hadisu stoji da je čovjek došao Allahovom poslaniku i upitao ga: Allahov poslaniće, reci mi šta je to grijeh? Poslanik alejhiselam mu odgovori rekavši: istefti nefsek, upitaj svoju dušu. El ithmu ma hake fi nefsik wa karihta ay yattali alayhi an-nas. Grijeh je ono što te kopa u grudima kada ga učiniš, osjećaš grižu savjesti i ono što ne bi volio da ljudi saznaju kada ga uradiš. Dakle, grijeh nije odsustvo znanja o halalu ili haramu, zapravo haramu, već je odsustvo volje. Zato je
Ramazan prilika da osnažimo svoju volju, osnažimo svoj iman, jer Ramazan je svojevrsna duhovna teretana u kojoj jačamo svoju volju da činimo dobro i klonimo se harama. Ramazan je duhovna ili imanska teretana kako bismo osnažili svoju volju da idemo putem Islama prema Kur'anu. U socijalnoj psihologiji postoji teorija koja se naziva subliminarna percepcija. Osnovne postavke ove teorije leže na činjenici da čovjek, kada je u prilici da čini loše ili primjećuje loše, kada čula registruju negativnu pojavu, kada čula registruju haram, ono što je negativno i destruktivno, međutim, psiha uopće ne reaguje. Naučno je dokazano da sublimirna percepcija ili da stanje koje se zove subliminarna percepcija, da čovjek čulima registruje ono što je loše, ali da nema snage da odustane od tog lošeg, nastaje kao rezultat kontinuiranog, stalnog ili permanentnog činjenja određene negativnosti, određene destruktivne stvari, u ovom slučaju grijeha ili harama. Dakle, još jednom podcrtavamo da je grijeh odsustvo volje, a ne znanja. Zato je Allah Đelešanuhu počastio svoje robove ramazanskim postom kako bismo osnažili svoju volju. Osim toga, Ramazan je i svojevrsna vježba samodiscipline. Opće je poznato, naučno je dokazano, da su dvije navike najteže, da ih je najteže usvojiti čovjeku. I te dvije navike se tiču njegovog tijela. To je navika ishrane, odnosno hrane, i navika sportske rekreacije. To su dvije navike za koje je potrebno najviše vremena da ih čovjek usvoji. Otprilike 66 dana je potrebno da se određena navika usvoji. Za neke navike manje, za neke više. Ali za ove dvije navike koje se smatraju najtežim navikama čovjeku da ih realizuje i prihvati, realizuje u svom životu, potrebno je neuporedivo mnogo više vremena. U tom kontekstu razumijemo i shvatamo veličinu Allahove Đelešanuhu blagodati posta i Ramazana, da nas navikne da kontrolišemo i da usvojimo zapravo naviku hrane, da usvojimo kontrolu onoga što konzumiramo, jer ukoliko uspijemo primijeniti i usvojiti naviku hrane i kontrolisati svoje tijelo u pogledu hrane, onda ćemo lakše kontrolisati sve druge porive svog nefsa, sve druge porive i sva druga iskušenja koje se tiču čovjekovog tijela. U vječitoj borbi između vode i kamena voda uvijek pobjedi, ne zbog snage vode, već zbog ustrajnosti. Kur'an podcrtava da je istikamet ili ustrajnost vrlina vjernika. U jednom ajetu se kaže: innal ladine qalu rabbunallahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaike. Oni koji kažu vjerujemo Allaha, a potom ustraju, njima silaze meleki i govore im da se ne boje i da nema čega da se boje i da za čim tuguju. Dakle, iz ovog kur'anskog ajeta razumijemo da je istikamet ili ustrajnost upravo karakteristika vjernika koji ustrajno čini određeno dobro djelo. A da bi ustraje u nečemu, ono je neophodno da postane njegova navika. Dakle, sam Kur'an podcrtava i preferira istrajnost ili izdržljivost u odnosu na snagu. Sportskim vokabularom govoreći, izdržljivost je mnogo važnija nego snaga, zato što ona pruža mogućnosti sportisti da svoj performans što duže izvodi. Dakle, Ramazan je prilika da osnažimo svoj istikamet, da osnažimo naviku ustrajnosti u činjenju dobrih djela, da usvojimo naviku kontrole hrane i svih drugih tjelesnih prohtjeva, a da bismo u tome uspjeli, potrebno je izvršiti servis svoje duše
kao što je to potrebno uraditi sa mnogim drugim uređajima, mašinama. Allah Dželešanu nas časti ramazanskim postom i daje nam da Ramazan bude svojevrsna ambulanta, svojevrsni servis gdje ćemo uraditi kvalitetan servis svoje duše na takav način da ćemo živjeti u skladu sa Kur'anom i osjećati se jako lijepo. Zato Ramazan je, draga braćo i sestre, prilika da se vratimo Kur'anu, Islamu, jer život jedino ima ukusa uz Islam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Poštovana braćo, cijenjene sestre, neka vam je Ramazan i Šerif mubarek olsun. U ovom odabranom mjesecu družit ćemo se u jednom serijalu kratkih predavanja na temu iz života Allahovih poslanika. Onima koji uče Kur'an, poznato je da je jedna od osnovnih tema Kur'ana časnoga kazivanje o vjerovjesnicima, čime nas Allah uzvišeni kroz njihove primjere podučava kako trebamo živjeti da bismo bili pravi vjernici, a najbolje se upravo uči kroz primjere. Poznato je da je prvi čovjek ujedno i prvi Allahov poslanik, Adem alejhisselam. Vrlo česta tema Kur'ana časnoga je stvaranje čovjeka, stvaranje Adema. Pa će to upravo biti tema našeg prvog predavanja. Kur'an, govoreći o stvaranju čovjeka, zapravo govori o nama samima. Tako kada iščitavamo ove ajete, zapravo spoznajemo sami sebe, dubinu svoje duše, ono što je Allah u nas usadio. Tako da je Božja knjiga, kao što je rečeno u Kur'anu, لَقَدْ أَنْزَلْنَا إِلَيْكُمْ كِتَابًا فِيهِ ذِكْرُكُمْ. Mi smo vam objavili knjigu u kojoj je vaš spomen. Dakle, to je knjiga koja govori o nama samima i samim tim zaslužuje našu punu pažnju i analizu kako bismo sami sebe upoznali. Poštovana braćo, velik je ovaj svijet koji je Allah stvorio, a i dubine naše duše su poput dubina svemira neistražene i nedovoljno poznate, pa ih kroz Kur'an, kroz Allahovu dželešanu riječ kao našeg stvoritelja spoznajemo i doživljavamo. Kur'an naglašava da je Adem alejhisselam stvoren kao dvodimenzionalno biće, da je njegovo tijelo stvoreno od zemlje, min tin, min sulalatin min tin, kaže Kur'an, od zemlje, od biti zemlje, a zatim kaže وَنَفَخْتُ فِيهِ مِنْ رُوحِ. Zaista sam ja u njega udahnuo ruh, odnosno dušu. Ona zemaljska bit koja je usađena u čovjeka, to je čista hemija. Dakle, čista materija od koje je sastavljeno naše tijelo i može se izvršiti precizna hemijska analiza koliko određenih elemenata ima u nama samima. Isti ti elementi sadrže se u zemlji po kojoj hodimo, ali nas i obavezuju da poštujemo tu zemlju jer smo mi od nje. Poznato je da je danas jedan od ključnih problema odnos čovjeka prema zemlji i da je veliki nered se pojavio upravo zato što čovjek ne poštuje zemlju iako je i on sam od nje stvoren. Tako da nas to obavezuje da poštujemo materiju iz koje smo stvoreni. Što se tiče duše usađene u nas, ona nam je prilična nepoznanica. Kaže Kur'an: وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الرُّوحِ قُلِ الرُّوحُ مِنْ أَمْرِ رَبِّي وَمَا أُوتِيتُم مِّنَ الْعِلْمِ إِلَّا قَلِيلًا. Pitaju te o duši, reci: duša je od moga gospodara, a vama je dato malo znanja. Dakle, taj svijet naših htijenja, čežnji, nadanja, strahova, onoga što je dubina naše duše, mnogo toga nam je iz nje nepoznato, pa je upoznajemo kroz Allahov dželešanuhu govor o njoj samoj. Poštovana braćo, zaista moramo obratiti pažnju na to da nas je Allah uzvišeni odlikovao i počastio iznad mnogih koje je stvorio.
Kaže uzvišeni Allah u suri Al-Isra, Estaizu billah, وَلَكَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ وَفَضَّلْنَاهُمْ عَلَى كَثِيرٍ مِمَّنْ خَلَقْنَا تَفْضِيلًا. Zaista smo počastili sinove Ademove i odlikovali ih iznad mnogih koje smo stvorili, dali smo im da plove morem i da se kreću kopnom i opskrbili smo ih brojnim blagodatima. Dakle, broj Allahovih stvorenja, broj vrsta koje je Allah stvorio je samo njemu poznat. A ljudska vrsta je iznad toga odlikovana, počašćena i zadužena Božijim hilafetom, odnosno namjesništvom na zemlji, što je velika počast data jednom stvorenju. I samo čovjek može dosegnuti veliki stepen kod Allaha uzvišenog ukoliko ispoštuje ono o čemu ga Bog uči, a može i pasti na vrlo nizak nivo, ispod nivoa životinja, ako se okrene od Allahove upute, ukoliko izabere krivi put, odnosno put zla. Poštovana braćo, zaista je mjesec Ramazan prilika da obratimo pažnju na našu dušu, na taj element koji nam je od Boga uzvišenog dat, da jedno vrijeme boravi u našem tijelu, a zatim da ga u momentu smrti napusti. Kaže uzvišeni Allah, kad aflaha men zekaha, wa kad khaba men dasaha. Zaista će uspjeti onaj ko očisti dušu svoju, a propast će onaj ko je isprlja. Duša se čisti kroz ibadet, a Ramazan je upravo mjesec ibadeta, prilika da se ta duša od Boga darovana Ademu i njegovom potomstvu očisti i da kada dođe moment njenog vraćanja, ona bude vraćena svome gospodaru, a da je on njome zadovoljan, a i ona njime zadovoljna. Poštovana braćo, govoreći o porijeklu čovjeka, moramo naglasiti da je Adem a.s. direktno stvoren od Boga bez oca i bez majke, a da je njegova žena Hava stvorena od njega samoga. Dakle, da je žena od čovjeka. Kako razumjeti i kako shvatiti poruku da je žena od čovjeka? Ona je njegov dio. Niti on može bez nje u potpunosti da se ostvari, niti ona može bez njega. Oni zajedno čine jednu cjelinu. Također, kao što čovjek ne bi sebi činio određeno nasilje, ne treba činiti ni svojoj ženi. To je poruka kazivanja o tome da je Hava stvorena od Adema alejhiselam. Također, da kažemo, i taj kolektivni identitet ljudskog roda kao Ademovih potomaka je bitno naglašavati, kao što je čovjeku bitan njegov lični identitet, kao što mu je bitno porijeklo njegovo, njegov otac, njegova majka, njegova porodica, također mora biti svjestan porijekla od svoga gospodara. Jer čovjek koji nije svjestan svoga identiteta, taj je izgubljen. Ako biste čovjeka istrgli iz njegove porodice, učinili da zaboravi svoje prezime, svoga oca, svoju majku, prebacili ga na neko drugo mjesto koje je njemu potpuno nepoznato, on bi zaista bio izgubljen. On bi bio siroče, a prema siročetu svako ima sažaljenje. Potpuno je isti primjer čovjeka koji je zaboravio na Boga. Čovjeka koji zagovara teoriju da je samo od sebe sve nastalo, da je čovjek nastao evolucijom, razvojem vrsta, čovjek koji zastupa teoriju da je sve nastalo slučajno, taj je zaista u očitoj zabludi, taj je izgubio tu osnovnu nit, taj je zaboravio na svoga gospodara, a to je sa stanovišta naše vjere još teže nego da izgubiš i oca i majku i svoju porodicu i svoje ime. Zato je neophodno stalno govoriti o porijeklu čovjeka, o stvaranju čovjeka, o tome da smo svi od jednoga čovjeka i jedne žene, kako Kur'an to naglašava, min nefsin wahide, dakle od jednoga čovjeka, od jedne žene smo stvoreni, svi smo njegovi potomci i kod Boga uzvišenog nema razlike među ljudima, osim po stepenu bogobojaznosti i pokornosti. Sve rase, svi narodi, sve nacije koje su nastale kroz historiju vežu se za jednog čovjeka. To je ta zajednička veza
koja se mora naglašavati, koje moramo biti svjesni. Tako da je upravo mjesec Mubarek Ramazan prilika da se podsjetimo na našeg praoca Adema, na našu pramajku Havu, na taj zajednički početak čovječanstva, na tu dušu, odnosno duše naše koje su stvorene i koje dolaze onda kada im bude određeno da proživimo ovaj naš dunjalučki život, koje dolaze na svoje odredište, u određene porodice, u određene nacije, u određene okolnosti, kako je to već Allah uzvišeni odredio da bude za svakoga od nas pojedinačno, ali kao što nam je bitno to pojedinačno, mora nam biti bitno i to kolektivno. A moramo i pripaziti da nama kojima je jasno naše kolektivno porijeklo, to objasnimo onima kojima eventualno nije jasno. I kao što imamo samilosti prema siročetu koje oca i majke nema, moramo imati samilosti i prema onome koje je zaboravio svoga gospodara i pomoći mu da ih pronađe. Pomoći mu da ga pronađe, svoga gospodara. Zaista je to jedna od najvažnijih stvari kojima čovjek treba biti posvećen. Neka vam je još jednom Ramazan Mubarek Olsun. Družit ćemo se ako Bog da inšallah sa sljedećom temom naredno veče. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Ah, usta mladost. Isto ko ovo proljeće, u trenu dođe, u trenu prođe, pa insano ostane samo da se sjeća svoje mladosti onih divnih vremena. Kao mlad, efendija oženi se iz susjednog sela, a Bog me nemaština, siromašluk. Pa krenem kod punice, a obučem novo džube bijele boje. Dočeka me punica sa rahvanijama, sa jahnijama, sa džerdanom, sa mnogim istivetima, pa viče aman zete lijepati džubeta, a ja ponosan mlad. Dani ko dani brzo prolaze, ja narodne hevte šta ću? Obojim džube u žutu boju. Opet me punica dočeka sa zahirom, pa opet viče aman zete lijepati džubeta, ja ponosan. Opet hefta proleće kod lan odlan, ja te ofarbam džube u kafenu boju. Dođem, ista procedura, punica me dočeka vam tako, razna istiveta pred mene donijela, pa veli aman zete lijepati džubeta. Dođe i naredni petak, šta ću? Ofarbam džube u crnu boju, punica ne veli ni jedne. A ja velim, vala punice, nešta ovome džube stislo, kad će ti moja punica, vala zete lijepo ti džube, ali šteta što ga više nećeš moći ofarbati ni u kakvu boju. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alemin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Poštovana braćo, uvažene sestre, cijenjeni postači, assalamu alaikum wa rahmetullahi ta'ala wa barakatuhu. Na samom početku molim uzvišenog gospodara Allaha tebareke ve teala da nam ukabuli ovaj dan posta, moleći njega uzvišenog da inša Allahu teala bude dokaz za nas, a nikako protiv nas. Allahumme amin. Blagodati uzvišenog gospodara Allaha dželešanuhu prema svojim robovima su neizmjerne. Uzvišeni gospodar nam to potvrđuje riječima u Kur'anu Kerimu pa kaže: "Ve in ta'uddu ni'metallahi la tuhsuha", i kada biste pokušali nabrajati blagodati uzvišenog gospodara Allaha dželešanuhu, ne biste u tome mogli uspjeti. A posebne blagodati uzvišeni gospodar Allah dželešanuhu podario je svojim robovima u Mubarek mjesec Ramazanu u kojem se upravo nalazimo. Blagodati Mubarek mjesec Ramazana su također neizmjerne. Mi ćemo danas Allahovom dozvolom spomenuti neke od njih. Uzvišeni Allah tebareke ve teala vezao je za Mubarek mjesec Ramazan post u Mubarek mjesec Ramazanu, koji je asocijacija za Mubarek mjesec Ramazan. Uzvišeni Allah veli: "Ja ayyuhalladhina amanu kutiba alejkumus-siyamu kema kutiba alel-ladina min qablikum la'allakum tattaqun." O vjernici, propisao vam se post kao što je propisan onima prije vas, da biste bili pokorni robovi uzvišenom gospodaru Allahu dželešanuhu, da biste se grijeha klonili i da biste bili bogobojazni robovi Allahu tebareke ve teala.
Čovjek kada posti, ne posti iz tradicije, ne posti rat hatara baba ili majke, ne posti rat hatara ahbaba i prijatelja, već posti u ime uzvišenog gospodara Allaha Đelešanuhu, pa makar to bilo 17 ili 18 sati koliko je post u ovom barek mjesec Ramazanu u letnim, odnosno proljetnim danima. Kao dokaz tome navodimo hadis poslanika alaihi salatu wasalam koji je rekao: Men same Ramadane imanen vahtisaben gufire lehuma teqaddeme min zembi. Onaj koji isposti mubarek mjesec Ramazan, vjerujući i nadajući se Allahovoj nagradi i oprostu od uzvišnog gospodara Allaha tebareke ve teala, uzvišeni gospodar će mu oprostiti sve prijašnje grijehe. Dakle, vjernik vjeruje i posti zato što se nada nagrade od uzvišenog gospodara Allaha Đelešanuhu i zato što je ubijeđen da će mu uzvišeni gospodar za svaki dan posta, za svaki trenutak proveden u ibadetu u mubarek mjesec Ramazanu, uzvišeni Allah tebareke ve taala dati nagradu za to, dati platu za to. A uzvišeni gospodar je u hadisu kuciju rekao: Es-saumu li wa ana ajzi bih, post je moj i ja ću za njega posebno nagraditi. Dakle, čovjek ne posti samo od jela i pića, već posti cijelim svojim bićem, posti njegov sluh, posti njegov vid, posti njegov jezik, poste svi njegovi vitalni organi i na taj način se predaje uzvišenom gospodaru Allahu Đelešanuhu i na taj način trenira cijel svoj vudžud u mubarek mjesec Ramazanu kako bi bio pokoran rob uzvišenom gospodaru Allahu Đelešanuhu i koristan član zajednice i društva u kojem boravi, živi i radi. Blagodati mubarek mjesec Ramazana su odlikovane blagodatima Kur'an i Kerima. Kur'an i Kerima, koji je Božja knjiga objavljena Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem putem meleka Džibrila od uzvišenog gospodara Allaha tebareke ve teala, upravo u mubarek mjesec Ramazanu. Uzvišeni Allah kaže: "Šehru Ramadana allazi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal-furqan." Mjesec Ramazan jeste mjesec u kojem je uzvišeni gospodar otpočeo objavljivanje Kur'ana i Kerima, koji je uputa ljudima, rastavljač istine od neistine. I zato se vjernici mubarek mjesec Ramazanu trebaju družiti sa Allahovim govorom, sa Kur'an i Kerimom, jer je ibadet Kur'an i Kerima posebna prilika za vjernika da natope svoje duše sa izvora Kur'ana, sa izvora od uzvišenog gospodara Allaha tebareke wa ta'ala. Poslanik alaihi salatu wa salam je rekao: Men qare harfe min kitabillahi falahu bihi hasene. Onaj koji prouči jedan harf iz Allahove knjige imaće za to jednu nagradu. Wal hasenetu bi ašri emthaliha. A ta jedna nagrada se desetostruko nagrađuje, a u mubarek mjesec Ramazanu i do 700 puta. Zato vjernici ovdje u Novom Pazaru, u Sandžaku, u državi u kojoj živimo, trebaju se saosjećati sa svim muslimanima širom svijeta i učiti Kur'an barem jedan puta, da učinimo hatmu u mubarek mjesec Ramazanu, kako bi zadobili milost i oprost od uzvišnog gospodara Allaha Đelešanuhu i kako bi slijedili sunnet poslanika alejhi salatu vesselam, koji je svake godine učio pred Džibril Eminom po jedan put i preslušavao se Kur'an i Kerim, a u onoj godini u kojoj je trebao preseliti poslanik alejhi salatu vesselam, to je učinio dva puta. I evo ga mubarek mjesec Ramazan, najbolja prilika da se družimo sa uzvišenim Allahom tebareke ve teala i da mu pokornost iskazujemo putem ibadeta Kur'ana ili u džamijama putem mukabela ili pojedinačno, individualno u svojim domovima, kako bi oživili jednostavno učenje Kur'an i Kerima. A Kur'an i Kerim jeste Kur'an, knjiga koja se čita, a nije knjiga koja se uvija u peškir i stavi negdje u rafu i tako se čuva od prašine. Kur'an će nas čuvati ukoliko ga budemo učili, ukoliko ga budemo proučavali, ukoliko se budemo po njemu vladali, i na taj način ćemo, inša Allahu Teala, postići veliki hajir ovoga i budućega svijeta. Blagodat mubarek mjesec Ramazana ogleda se u tome što je uzvišeni gospodar Allah tebareke ve teala podario da je njegova prva trećina rahmet, milost od uzvišenog gospodara, njegova druga trećina jeste magfiret, oprost koji uzvišeni gospodar nudi svojim robovima, i ona posljednja trećina mubarek mjesec Ramazana, finalna trećina jeste trećina aitku minen nar, u kojoj uzvišeni gospodar najviše svojih robova
oslobodi svojih grešnih robova, oslobodi od džehennema i džehennemske vatre. I zato je na nama da iskoristimo sve te trećine za dovu uzvišenom gospodaru Allahu tebareke ve ta'ala. Ukoliko budemo molili uzvišenog gospodara Allaha dželešanuhu za milost, uzvišeni Allah će nam se smilovati. Ukoliko budemo molili uzvišenog gospodara za oprost riječima estagfirullah, riječima estagfirullahi ve etubu ilej, onda će nam uzvišeni gospodar Allah dželešanuhu putem svoje milosti, ukoliko nam bude primio onu prvu dovu za milost, oprostiti. A ako nam oprosti, onda će nam inša Allahu Teala i uzvišeni Allah podariti posebnu nagradu, a to je izbavljenje, spas nas i naših porodica od džehennema i džehennemske vatre. Uzvišeni gospodar Allah tebareke ve taala je učinio da u mubarek mjesec Ramazanu se otvore džennetska vrata, a da se zatvore sva džehennemska vrata i da se šejtani povežu. Kaže poslanik alejhi salatu ve selam: "Iza ja'a Ramadanu futihat abwabul janna wa ghuliqat abwabu jahannam wa sufidat ash-shayatin aw sulsilat ash-shayatin." Kaže poslanik alejhi salatu ve selam: "Kada nastupi mubarek mjesec Ramazan, otvore se sva džennetska vrata, zatvore se džehennemska vrata, a šejtani se okuju." Dakle, šejtani u mubarek mjesec Ramazanu bivaju povezani. Shodno tome, čovjek najbolje pokaže kakav je, kakva mu je duša, kakva mu je čud, kakva mu je narav u mubarek mjesec Ramazanu kada su šejtani povezani. Ukoliko bude dobar u mubarek mjesec Ramazanu kada nema uticaja šejtana na njega, onda je zasigurno on dobar čovjek i nakon mubarek mjesec Ramazana. Ukoliko bude, ne daj Bože, loš čovjek u mubarek mjesec Ramazanu bez uticaja šejtana, onda je on loš čovjek i nakon mubarek mjesec Ramazana. Upitali su poslanika alejhi salatu vesselam: "Ja Rasulallah, kako to šejtani budu povezani u mubarek mjesec Ramazanu?" Poslanik alejhi salatu vesselam je rekao: "Doista šejtan kola čovjekovim krvnim sudovima kao što kola krv. I zato stisnite mu prolaze." A kaže kažu prisutni: "Ja Rasulallah, kako ćemo to učiniti?" A on kaže: "To ćete učiniti postom, odnosno glađu. Jer čovjek kada je gladan, on suzbija svoje strasti i on sve više ima manje poriva za činjenje grijeha." Zato je Jahja alejhi salatu vesselam jedne prilike upitao šejtana: "Kako ili kada najviše zavodiš ljude na stramputicu?" A on je rekao: "Kada se najedu i kada se napiju. Onda oni poprime ono životinsko, onda oni pobesne i onda oni ne znaju više šta rade." I zato čovjek kada se usteže od jela i pića, kada jednostavno posti cijelim bićem, on hrani svoju dušu sa plodovima neba putem namaza, putem posta, putem Kur'ana Kerima, dove, zikra i svega onoga što nas vodi ka Allahovoj milosti, Allahovom oprostu i Allahovom zadovoljstvu. I zato trebamo iskoristiti priliku da se putem i posta, da se i putem svih ovih ibadeta u mjesecu kada su šejtani povezani približimo uzvišenom gospodaru Allahu dželešanuhu i pokažemo svoje pravo lice, pokažemo svoju pravu bit i svoj pravi čud kako bi inša Allahu Teala takvi bili i nakon mubarek mjesec Ramazana. Blagodati mubarek mjesec Ramazana ogledaju se u tome što je uzvišeni gospodar Allah tebareke ve taala počastio Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem sa bitkom na Bedru i sa fethom, odnosno osvajanjem Mekke. I vjernici, dok je vijeka i svijeta crpe pouku iz ova dva impozivna događaja koji se desilo poslaniku alejhi salatu ve selam i njegovim drugovima ashabima, bitka na Bedru gdje se je suočila trostruko malobrojna muslimanska vojska sa trostruko većom nemuslimanskom vojskom i gdje je Allahovom voljom uzvišeni gospodar pokazao da nekada ne važe zakoni fizike i matematike, da se nekada trebamo osloniti na uzvišenog gospodara Allaha dželešanuhu, a ostalo je na uzvišenog gospodara Allaha dželešanuhu. I zato uzvišeni gospodar tebareke ve teala rekao: "Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi iznillah." Koliko je malobrojnih skupina pobjedilo mnogobrojne skupine Allahovom dozvolom. Allahovom dozvolom je uzvišeni Allah odredio da tada muslimani uspiju i da se tada
jednostavno pokaže ko je vjera, a ko je nevjera i da se tada razdvoji istina od neistine. Također, osvajanje Mekke nakon 8 godina je poslanik alejhi salatu vesselam onaj se vratio u svoju rodnu grudu sa svojim drugovima, ashabima, sa sada velikom skupinom vjernika koji su željeli dobro Mekki, koji su željeli dobro njenim stanovnicima, koji su upravo protjerali iz rodne grude Mekke, ali su željeli da unište sve ono što ne vodi milosti Božjoj, onu idolatriju, one kipove, ono bezbožno, a da jednostavno onaj donesu nešto što je od uzvišenog gospodara Allaha Đelešanuhu bilo uvijek i bit će inša Allahu Teala dok je ovoga vijeka i svijeta. I poslanik alejsalatu vesselam je poslao poruku muslimanima i nemuslimanima tada kada im se mogao svetiti. Poslanik alejsalatu vesselam im je rekao: "Ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum al-yawm?" Kako šta mislite da ću ja danas sa vama uraditi? Oni su rekli: "Ehun kerimun vebnu ehin kerim." Ti si blat bremenitog, ti si plemeniti. A poslanik im je rekao: "Izhebu wa antum mutlaqa." Idite, vi ste danas slobodni. Idite, vi ste danas slobodni. Nije im se poslanik alejsalatu vesselam želio osvetiti kao što su ga oni protjerali 8 godina prije toga iz svoje rodne grude i oduzeli sve ono što su oni godinama onaj skućavali i godinama onaj se borili za to, već im je poslanik pokazao toleranciju, pokazao im je šta znači islam, a islam znači mir, islam znači tolerancija, islam znači suživot, islam znači rahmeten lil alemin, milost svim svjetovima, a poslanik alejhi salatu vesselam je bio doista milost svim svjetovima, kako muslimanima, tako i nemuslimanima. I zato blagodati i Bedra, blagodati i Fetha jesu lekcija umetu Muhammeda alejsalatu vesselam i cijelome čovječanstvu do sudnjega dana kakvi muslimani trebaju biti. Uzvišeni gospodar Allah tebareke ve taala pored svih ovih blagodati podario je u mubarek mjesec Ramazanu poseban ibadet i posebnu blagodat, to je ibadet namaza, prije svega teravih namaza koji su asocijaciju za mubarek mjesec Ramazan. Teravih namaz koji je dobrovoljni namaz kao što je također i noćni namaz. Muslimani vjernici trebaju znati da farz namaz u mubarek mjesec Ramazanu vrijedi kod uzvišenog gospodara Allaha tebareke ve teala kao 70 farzova mimo mubarek mjesec Ramazana, a da nafila namaz, među kojima i teravih namaz, vrijedi kao farz van mubarek mjesec Ramazana. Zato muslimani širom svijeta, od Mekke, Medine, Šama, Kudusi, Šerifa, evo i ovdje Sanđaka, Novog Pazara, imaju tradiciju i sunnet poslanika alejsalatu vesselam da u noćima mubarek mjesec Ramazana imaju priliku da iskažu bogobojaznost i pokornost uzvišenom gospodaru putem teravih namaza. Teravih namaz jeste 20 rekata, on se kao takav klanja i u Mekki, klanja se kao takav 20 rekata i u Medini, klanja se i ovdje na našim prostorima od uvijek 20 rekata, tako nemojmo škrtariti za sebe, za svoje duše, onaj za teravih namaz, već ukoliko imam klanja 20 rekata, i zanijetimo za imamom 20 rekata, onda nam je obaveza slijediti imama i dužnost nam je klanjati 20 rekata. Ukoliko se klanja 8 rekata sa mukabelom, onda nam je dužnost slijediti 8 rekata za imamom sa mukabelom. Nije lijepo napuštati sa 4 ili 2 ili sa 6 rekata. I na taj način ćemo se približiti uzvišnom gospodaru Allahu Đelešanuhu i ubrati blagodati onaj od uzvišnog gospodara koji nam dolaze putem ovoga ibadeta. Mubarek mjesec Ramazan jeste mjesec kada muslimani širom svijeta odlaze na umru. Odlaze na umru da hodačaste Meku, da hodačaste Kabu i da obiđu mezar poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, znajući da je poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam rekao da umra u mubarek mjesec Ramazanu vrijedi kao obavljeni hadž, a da s tim nije pala obaveza hadža. I shodno tome, Mešehat islamske zajednice u Srbiji ove godine je poslao jednu dobru grupu muslimana, oko 30 muslimana, predstavnika Sandžaka, predstavnika islamske zajednice koji su, će ove godine, inša Allahu Teala, biti u Mekki, osjetiti čar mubarek mjeseca Ramazana i u Mekki i u Medini i na taj način, inša Allahu Teala, se vratiti sa nagradom kao, inša Allahu Teala, da su obavili hadž, a obaveza hadža nije spala sa njih.
Također, Mubarek mjesec Ramazana nam dolazi sa blagodatima sadake, sadakatul fitra i zekijatul mala i vjernici čuvaju sebe, čuvaju svoju porodicu udjeljujući sadaku da im ne zna lijeva ruka šta je udjelila desna ruka, udjeljujući i javno i tajno i na taj način putem sadake se približavaju uzvišenom gospodaru Mubarek mjesec Ramazanu. A kada je obavezujuća sadaka, odnosno sadakatul fitar u pitanju, tu vjernici nemaju dileme i posebno u posljednjoj trećini Mubarek mjeseca Ramazana, kada muslimani, kada vjernici i ovih prostora ovdje na kojima mi živimo pojačavaju svoje ibadete, vjernice trude da udjeljuju sadakatul fitar, jer znaju za hadis poslanika alejhi salatu vesselam koji je rekao: post postača lebdi između nebesa i zemlje sve dok ne udjele sadakatul fitr. Također, kada je u pitanju Mubarek mjesec Ramazan, za njega se vezuje zekatul mal, čišćenje svoga imetka, zekat koji je jedan od ruknova Islama, jedan pravi iskreni vjernik koji drži do sebe, koji drži do svoje vjere, do svoga imana, u Mubarek mjesec Ramazanu će očistiti imetak zato što zna da neće biti potpun musliman ukoliko ne bude izvršavao i ovu obligatu dužnost koja se zekat zove, a poslanik alejhi salatu vesselam je rekao: men edda zekate malihi zehebe anhu šerruhu, onaj koji izvrši ovu obligatu dužnost, čišćenje svoga imetka putem zekata, uzvišeni gospodar Allah dželešanuhu će odagnati svako zlo od njega, od njegove porodice, iz njegovoga imetka i na taj način će zadobiti milost od uzvišenog gospodara Allaha dželešanuhu. Zato naši vjernici, muslimani i prethodnih godina, a i ove godine, nadam se, inša Allahu Teala, da znaju gdje će dati zekat i sadakatul fitr, a to je Bejtul Mal islamske zajednice, gdje se onaj školuje na nekoliko stotina u medresi naših učenika i učenica, gdje se stotinama naših studenata škole na fakulteti za islamske studije Reuda i Vildan, gdje naša djeca pohađaju, i na koncu svega toga ona institucija koja se bavi o sirotinji ovoga naroda, gdje se hrani 2.500 korisnika, a to je Centar za humanitarni rad Hajrad, i gdje se napravilo preko 100 kuća i gdje se svakodnevno pomažu siromašni, i na taj način vjernik neće pogriješiti ukoliko bude udijelio svoj zekat i svoj sadakatul fitr u Bejtul Mal islamske zajednice, a ukoliko bude radio suprotne teme tome, bojim se da mu zekat i sadakatul fitr neće stići do onih korisnika sa kojim je uzvišeni gospodar Allah tebareke ve teala zadovoljan. Brojne su blagodati uzvišenog gospodara Allaha dželešanuhu u Mubarek mjesec Ramazanu. Mi ćemo se danas ograničiti na nekoliko ovih koji smo spomenuli, moleći uzvišenog gospodara Allaha dželešanuhu da nam pomogne da iskoristimo blagodati mjeseca Ramazana, da putem tih blagodati zadobijemo Božju milost, da kada nam se uzvišeni gospodar Allah tebareke ve teala smiluje da nam oprosti, a kada nam oprosti u Mubarek mjesec Ramazanu da sačuva nas i naše porodice od džehennema i džehennemske vatre, i da nam na kraju Mubarek mjesec Ramazana podari posebnu nagradu, a to je oprost od grijeha. Molim uzvišnog gospodara Allaha dželešanuhu da nam se smiluje, grijehe oprosti i uvede u džennet. Allahume amin. Ekulu qavli hada, ve stagfirullahi l'azime li velekum. Feja feuzel muslimine, istagfiruhu, jagfir lekum, innehu huvel gafuru rahim, walhamdulillahi rabbil alemin.